kao sav normalan svijet. Svojim protestom u Narodnoj skupštini Republike Srpske nismo zaustavili rad parlamenta, već stavili do znanja vladajućoj koaliciji da ne smije da degradira i omalovažava građane Srpske, ističe Borenović. Za ove tri godine napravili smo analizu, podnijeli preko 170 amandmana na različite dokumente u parlamentu. Nijedan nije usvojen. Mi smo tražili posebnu sjednicu u Bobar Banci. Nije usvojena. Mi smo tražili posebnu sjednicu parlamenta o poskupljenju struje i stanju elektroprivrede Republike Srpske. Nije usvojena. Mi smo tražili da se uvrste nekoliko tačaka dnevnog reda o stanju demografije. Mi smo tražili da se odgovori na interpelacije opozicionih poslanika vezano za aktuelno stanje po pojedinim temama i oblastima Republike Srpske. Niti jedan odgovor nismo dobili. Pa zar to nije nešto za reakciju? Zar to nije razlog dodatni da mi kao opozicioni poslanici kažemo dosta više? Borenović tvrdi, vlada Srpske odgovorna je za krizu. Mislim da je ključni moment bio kada smo poslije 2014. godine izbora formirali vladu Republike Srpske na bazi one političke korupcije i kupovine narodnih poslanika, kada je u suštini ozvaničena korupcija kao sredstvo s kojim možete da postignete sve. Tvrdnjama premijerke Željke Cvijanović o rekordno dobrim finansijskim izvještajima i zaposlenju građana, Borenović ne vjeruje. Kako govoriti o dobrom stanju u Srpskoj kada je ukupan dug za 8 godina udvostručen i kada se sve kupuje na kredit, pita lider PDP-a. Gdje su pare građana Republike Srpske? Zašto su ti krediti uzimani? Zašto su ti krediti trošeni? Kako je moguće da se sve u Republici Srpskoj mora nabavljati na kredit? Kako je moguće se kupuje helikopter koji košta 10 miliona maraka, a sa kamatom će koštati na kraju 14,5 miliona konvertibilnih maraka? Pa da li to zaista neophodno bilo da se troši? Aktuelna vladajuća koalicija nema nikakav plan kako Srpsku vidi za narednih 2 ili 5 godina, tvrdi Borenović. Oni gledaju Republiku Srpsku samo do sutra ujutru ili do kraja mjeseca ili do prvih izbora kako da opravdaju svoje postojanje političko. Uslovljavanje MMF-a akcizama je neprihvatljivo, jasan je Borenović. Lider PDP-a ističe i da je krajnje vrijeme da se stane u kraj korupciji i kriminalu. Da nije bilo svih ovih silnih krađa i lopovluka, danas bi penzije bile dvostruko veće. Pa računali smo prošli put u emisiji, ako se sjećate, kad smo rekli 150 afera, fiskalne kase 115 miliona maraka, birač milijarda konvertibilnih maraka, Bobar banka, banka Srpske, stotine miliona konvertibilnih maraka. Kad to izračunate, danas su građani, svaki penzioner koji gleda ovo, mislim, mogu imati dvostruku penziju. Ne 3%, 100% veću. Danas smo mogli zaposliti 20.000 ljudi. Danas smo mogli izgraditi 200 vrtića i škola bez kredita. Bez kredita. Danas smo mogli isplatiti ove materinske dodatke kojima pričamo. Da nije bilo krađe i lopovluka tih razmjera. Skupština naroda dobar je način da se otvoreno razgovara sa građanima jer oni žele da čuju istinu, navodi Borenović. Ustala je gospođa koja je nas samo pitala jedno pitanje. Da li imate broj od gospođe Željke Cvijanović? Nevjerovatno. Mi smo pitali zašto nemamo. Da je pitam, pošto sam penzionerka, imam 240 maraka penziju, suprugu je poginuo u ratu, u stvari umro poslije rata od posljedica iz rata i hoću da je pitam kako ona to produžava život za 4 godine kad ja nemam šta da jedim. PDP je usvojio program obnove Srpske, a jedna od bitnih stavki jeste i život jednakih šansi i vrijednosti, navodi Borenović. Republika Srpska je bogata, samo treba sposobnima dati mogućnost da pokažu šta znaju, jer novca ima. Jasan je bio lider PDP-a Branislav Borenović u emisiji Puls BN televizije. Proizvoda u Republici Srpskoj. To je za nas neprihvatljivo. Nama kreditor koji pravi...